Već danima putarske i građevinske mašine na terenu u naseljima Staropazovačke opštine rade na asfaltiranju neasfaltiranih ulica. Realizaciju ovog zahtjevnog projekta lokalna samouprava je ostvarila odgovornim pristupom problemu, velikim zalaganjem, izradom neophodne projektno-tehničke dokumentacije i uspešno sprovedenim projektom javno-privatnog partnerstva. Ovaj projekat je jedan od najboljih i najefikasnijih modela investiranja u kapitalne projekte i po tome će Stara Pazova biti među prvim opštinama u Srbiji. Uveliko su pokrenuti predviđeni radovi na asfaltiranju ulica na više lokacija po naseljima u opštini, a za manje od 120 dana svaki registrovani zemljani ili nasuti put sa statusom ulice biće asfaltiran po najvišim standardima. Na terenu svuda gde se asfaltira svakodnevno je prisutan stručni nadzor, ali i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji zajedno sa svojim saradnicima i predsjednicima mesnih zajednica obilazi radove. Važno istaći da se rukovodstvo lokalne samouprave sa predsjednikom Radinovićem na čelu maksimalno trudilo na infrastrukturnom uređenju svih mesta na teritoriji opštine i da je značajan broj ulica i sličnih komunalno infrastrukturnih radova urađen u protekle 4 godine prema domaćinskom planiranju i realnim mogućnostima opštinskog budžeta. Do sada su od 2012. godine sprovedene brojne veće i manje, ali svakako građanima značajne infrastrukturne investicije.